Danijela Radić iz Sremske Mitrovice ima iskustvo u hotelijerskom sektoru i PR poslovima. Želi da postane sama svoj gazda i u tu svrhu sprovede novu poslovnu ideju. Nakon tog stečenog iskustva od 8 godina jeste da pokušam da objedinim sve kontakte koje sam stekla do sada u vidu recimo jedne consulting agencije koja bi mogla da pruži savet početnicima u razvoju biznisa. U tome će i pomoći Kancelarija za upravljanje javnim ulaganjima kroz program promocije preduzetništva i samozapošljavanja. I Dragan Radić nakon 30 godina iskustva u bankarstvu želi da se ostvari kao samostalni preduzetnik na polju finansijskog konsultinga. U ovom programu želi da nauči kako se piše biznis plan. Biznis plan je otprilike osnova za svakoga, i za poljoprivrednika, i za malog preduzetnika, velikog, i obično ako fizičko lice koje žele se bavi nekim svojim biznisom, da može da objedini i da nauči i da sa nekom malom, eto, nekim kreditom kao što danas što ćemo da prisustvujemo, start-up, da bi mogli da krenu u svoj biznis i da budu sami svoje gazde, da određuju svoj dan kako oni žele i da ostvare neku lepu finansijsku zaradu. Poslovni plan, povoljni krediti i mentorska podrška je nešto što ovaj program omogućuje. Šta se preporučuje onome koji ima poslovnu ideju i želi da je realizuje kroz ovaj program? Da pohađa obaveznu obuku od 5 dana, da iskoristi to vreme da dobro razradi svoju poslovnu ideju, da uradi biznis plan, poslovni plan koji će biti održiv, da ga strateški sagleda s obzirom da sam program obuke koji je petodnevan uključuje i te praktične alate koje polaznici mogu da koriste da bi sagledali dobro svoju poslovnu ideju i da sa njime odu kod poslovne banke i da dobiju kredit i da uspešno otpočnu svoje poslovanje. Naravno, podrška se tu ne završava. Privredna komora Srbije im stoji na raspolaganju narednih godinu dana. Pored Kancelarije za upravljanje javnim ulaganjima, projekat se realizuje u saradnji sa Ministarstvom privrede i Fondom za razvoj Srbije uz stručnu pomoć Nemačke razvojne banke i Privredne komore Srbije kao implementacionog partnera.